Izuzetan jubilej 95 godina od početka uređenja Pirotskog keja bio je povod da grad Pirot u ovoj godini pokrene veliku akciju pošumljavanja. Od Ministarstva za ekologiju dobili smo značajna sredstva. Biće pošumljene velike površine. Dobili sredstva od ministarstva u iznosu od 5 miliona dinara. Milion dinara je naše učešće bilo. I za te aktivnosti u iznosu od 4 miliona dinara radit ćemo pošumljavanje sarlaha, negde oko 25.000 sadnica bit će zasađeno na sarlahu, znači to je neka površina od oko 20 do 25 hektara. Zatim završit ćemo na keju sve ono što smo planirali, znači iće sadnja od železničkog mosta levom obalom Nišave uz kupalište sve do asfaltne baze, onda desnu obalu Nišave sve oko kompenzacionog jezera. Tu će biti zasađeno negde oko 440-450 sadnica dvoredno, a desna obala takođe dvoredno negde oko 70 sadnica. Zatim ćemo raditi put prema bolnici. Jubilej 95 godina Pirotskog keja biće zaokružen sutra programom Kej pluća našeg grada. Brojne aktivnosti već su organizovane u ovoj godini. Da podsjetimo, Dan porodice na keju, održano je i stručno predavanje o značaju keju odbrani od poplava, izvedene brojne akcije čišćenja, deca su radila likovne i literarne temate. Sutru 11 sati više od 250 učenika pirotskih škola sadiće sadnice na keju, a potom će biti izveden i muzičko-scenski program. Biće održan od 12 sati na onom sportskom igralištu na gradskom kupalištu. Očekuje se učešće 90 dece od vrtića do uzrasta, znači od vrtića do srednje škole. Oni će se smenjivati onako opušteno, spontano. Pripremali su se u organizovanju priprema njihovih, učestvovali su njihovi nastavnici, profesori, vaspitači i ja im u ime organizacionog odbora za obeležavanje ovog jubileja zahvaljujem. Zahvaljujem dakle svim školama, vrtiću, ustanovama kulture, javnim preduzećima, svim organizacijama i nevladinim organizacijama i udruženjima koji su se na bilo koji način, bilo kojom svojom aktivnošću uključili u sve ovo. Mislim da je od velike važnosti. Sutrašnja manifestacija Kej pluća našeg grada počinju 11 sati. Učenici će saditi sadnice na potezu od železničkog mosta do asfaltne baze. Radove će obići i gradonačelnik Pirota Vasica saradnicima. A potom u 12 sati na sportskim terenima na kupalištu počinje kulturno-umetnički program.